Značajne uštede, ali i mogućnost da u toku zimske sezone pod balona bude znatno toplije predstavljaju osnovne benefite kombinacije tri mere energetske efikasnosti koje će uskoro biti realizovane u Petnici. Nakon što je Ministarstvo rudarstva i energetike za ovaj projekat izdvojilo 28 miliona dinara, slede procedure nakon kojih će se doći na korak od onoga što sportisti koji koriste usluge bazena željno iščekuju. Trenutno se raspisuje ispred grada elaborat protivpožarne zaštite i to je jedan od, da kažemo, prvih formalnih koraka da se nabavka raspiše. Nabavku za toplotne pumpe raspisuje grad Valjevo i mi očekujemo iz Valisa, kažem željno, očekujemo da te procedure krenu i nadamo se da će u narednih 7 do 10 dana procedure krenuti i da će ta nabavka već biti na portalu. Temperatura vode u petak u jutarnjim satima bila je oko 24 stepena, što će nakon nabavka pumpi biti podatak za zaborav. To je zaista nedovoljno za sve rekreativce ili za eventualno decu koja nisu u aktivnim sportskim sistemima poput plivanja ili vaterpola, a mi upravo želimo da i taj sistem razvijemo. Samim tim što će spoljna temperatura da još ide u minus sa kako dolazi zima, tako ta voda jednostavno neće biti prihvatljiva čak ni za sportske klubove. Svaka čast svih ovih godina kako sportski klubovi rade i kako ta deca plivaju, ali ne mislimo da su to adekvatni uslovi za postizanje nekih rezultata. Samim tim mi smo u ustanovi za fizičku kulturu radili projekat toplotnih pumpi, odnosno našli smo rešenje da pomoću obnovljivih izvora sačuvamo temperaturu vode od 29 stepeni koja dolazi iz podzemnih izvora i da ih napajamo pomoću solarnih panela, odnosno toplotne pumpe da napajamo pomoću solarnih panela i da napravimo jedan krug, da kažem, energetske efikasnosti koja bi apsolutno sve troškove ustanove za fizičke kulture, a one su 12 do 15 miliona godišnje, svele na minimum. Kao još jedan od benefita nove investicije navode se mogućnosti da sezona tokom leta počne i ranije nego što su Valjevci i brojni turisti navikli. Sezona u srcu Petnica počinje najranije u državi. Ona počinje obično 1. juna, čak smo, da kažem, jednom i krenuli kraj maja, što je bilo fantastično. Neka želja i razgovor sa kolegama i sa tehničkim sektorom u ustanovi za fizičku kulturu je da sezona maltene počinje i početkom maja. Ukoliko voda bude mogla, po projektu je tako, da se podigne na nekih 27-28 stepeni, čak i 30-32, mi možemo da balon skinemo dosta ranije i imate već takve centre u Italiji, u Mađarskoj, u Sloveniji. Želimo da ceo kraj, da kažem, negde prilagodimo i tom nekom sportskom ili rekreativnom turizmu i da kupačku sezonu produžimo znatno. U predstojećem periodu bit će reći o planovima javnih ustanova za 2024. godinu. Želja rukovodstva Valisa je da okončaju započeti posao vezan za objekat koji uveliko koriste sportski klubovi. Sa druge strane, u bliskoj budućnosti, namjena je zamjena krova i parketa u hali sportova. Građani su bili svedoci, čak naši korisnici, roditelji, deca, da smo pomoću grada Valjeva vodili projekte na rekonstrukciji Doma sporta general Svetomir Đukić, odnosno bivši Partizanu, da smo ga priveli nameni i postoji još ta treća faza rekonstrukcije Doma sporta. Želimo da to završimo i da uokvirimo tu priču i eto, da kažem, zaista sam ponosan na svoje saradnike. Veliku zahvalnost dugujem gradu Valjevu što je takav jedan objekat u centru grada, da kažem, doveo korak do toga da bude kompletan. Pored sportista, od 15. novembra počeće zimska sezona i za rekreativce koji uživaju u kupanju i u ovom periodu godine.